Imamo vam prije svega želim dobar dan. Dobrodošli na predstavljanje zajedničke promotivne suradnje Croatia Airlinesa i turističke zajednice grada Zagreba. Normalno ćemo uspostaviti letove na sezonskoj liniji Zagreb-Barcelona, a uz navedenu sezonsku liniju povezivat ćemo Zagreb direktno sa Amsterdamom, Atenom, Bečom, Briselom, Dublinom, Frankfurtom, Kopenhagenom, Londonom, Minhenom, Parizom, Rimom, Sarajevom, Skopljem i Cirihom. U objašnjavanju programa i u najavama letova prema Zagrebu, bilo da se radi, kao što je gospodin Žabo rekao, iz drugih gradova Hrvatske ili iz drugih europskih središta.